Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ovo je Abu Davudova zbirka hadisa, četvrta knjiga ili četvrti tom, kao što je kod nas, a inače poglavlje o postu i 2376. rivajt od Zejda ibn Eslama, a onda od nekoga druga, a onda od nekoga ashaba, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: post neće pokvariti onaj koji povrati, niti onaj koji polucira u snu, niti onaj koji pusti krv. Ovo je daif, ovo je slab rivajt, a značenje hadisa je ispravno. Ovo je još zabilježio i Bejheki, imaju normalno dokazi za ovo, a imaju znači slabi rivajti kod Dare Kutnija, što bi mogli u nekim situacijama da pojačaju ovo, jer znamo da je i to se može desiti nekad. Takva vrsta pojačavanja rivajta. Što se tiče posta, znači ja sam o tome držao detaljno ciklus predavanja o raznim vrstama posta, spomenuo sve ajete o postu i Allah najbolje zna maltene sve propise što se tiče još iz hadisa. Ovdje znači, ako čovjek povrati, znači nenamjerno, nije kriv, jel, nastavlja da posti, polucira u snu, to znači doživljavanje orgazma, važi i za muško i za žensko. I to ako ostane na vani trag, to pogotovo za muškarce znači, onda to neće pokvariti post, ako čovjek nije sam sebe nadraživao ili ona nije sama sebe nadraživala, nego desilo se u snu. Ali treba da se okupaju ili gusl, treba da se nastavi opet sa ibadetima, sa postom, sa klanjanjem i tako dalje. I kaže, niti onaj koji pusti krv, nećeš puštati, znači krv. Sebi ako ne znaš svoje stanje, onda ćeš pokvariti post. Nećeš nikad eksperimentisati sa jednim, znači pohvaljenim dijelom, jednim ako hoćeš, sa nečim što je vađib. Znači nećeš sebe izlagati eksperimentima za vrijeme Ramazana. Pogotovo, jer kad govorimo o postu, prvenstveno znači post Ramazana. Nećeš to učiniti, znači. Ako nisi siguran, će li ti pokvariti post hijjama, znači, jer ne znaš, možeš li izdržati. Ako nisi nikad prije radio, nećeš, znači, to za vrijeme posta raditi. Možeš to raditi u Ramazanu, ali po noći, ono kad se ne posti, jel? I tako dalje. Da ne bi došao u to stanje, ili da oslabiš, pa onda da moraš da napustiš, ili da moraš preknuti post, to ne smiješ, znači, raditi. A inače, ko je naviko, ko može, ko zna da trpim organizam, da nema problema, onda nije problem. Ali ne smiješ namjerno da povraćaš, da ne bi pokvario post. Dalje. O postačenom korišćenju surme pred spavanje. Znači, onoga kuhla. Od Mabeda ibn Hevzija, on od svog oca, od njegovog djeda, kaže, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je naredio korištenje ili korišćenje namirisanoga ithmida pred spavanje, rekavši neka ga postač ne koristi. Stiče ovoga rivajeta i on je ocjenjen kao daif. Još Ebu Davud kaže da mu je rekao Jahja ibn Mejin, jedan veliki islamski učenjak, da je ovo munker, znači, što se tiče, znači, ovoga kohla, što se tiče korištenja surme. Kaže ovdje senadu ovoga hadisa, osim ashaba, postoji još jedan nepoznat prenoslac. Pa, međutim, i ovoga su Abdurrahmana i bez Zejde, bez Neslana, smatili slabim prenosjećem. Šta je surma? Elitmet kaže, onaj kamen koji ste koristili za surmu, jel? Neki od učenjaka su bazirani na ovome slabom rivajetu, znači rekli da to kvari post, međutim, većina učenjaka smatra da korišćenje surme ne kvari post, ali je njeno korišćenje mekruh. I imaju neki učenjaci koji zastupaju svoj stav, kaže, oni smatraju da ovaj hadis slab. I tako je ocjenjen. Ovo još zabilježi Imam Ahmed, ovaj slabi rivajet. Dalje. 2378 od Enesa radijallahu anhu se prenosi, a to se prenosi znači od njegovog ovoga sina, kaže da bi Enes koristio surmu kada je postio. Ovo isto daif, ovo isto slab rivajt. Ovo je zabilježio još Ibn Ebi Šejbe. Sljedeći je od Ameša da je rekao, nije mi poznato da iko od naših drugova smatrao da je postaču mekruh korišćenje surme. Ibrahim je to smatrao dopuštenim.
se tiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao Hasen. Dalje. Dozvoljeno je znači postač da koristi znači ovu surmu ili da ubaci one medicinske kapi u oči. Znači, ne smije ništa usta da jede, jedno da prođe u usta. Znači, normalno može voda od abdesta. Može isto čovjek da proba hranu ili žena. Probaju hranu pa onda isplinu. Nije problem da se poljube isto ljudi, ali ako dođe do razmjene pljuvačke, onda moraju da pljunu to da isplinu. I tako dalje. A što se tiče ulaženja u organizam, ako dobija neko, recimo, onu anesteziju za zube i to, to ne kvari post. Jer to ništa nije hranjivo, Allah najbolje zna. A ako dobije čovjek, znači, onu nekciju, neku hranjivu ili ako se razboli pa dobije ono, one kapi što idu jeli, u krv direktno, onda to kvari. Znači, nije samo da uzima čovjek hranu preko usta, nego ako uzme i preko igle, opet mu to kvari post, ali imaju neke igle znači, koje utiču na hranu, pa onda ne bude poremećen ni malo post. Znači infuziju, ako čovjek dobija, to mu kvari post, Allah najbolje zna. Jer to je isto kao hrana, to jeste hrana u stvari. Dalje. O postaču namjernom povraćanju, da je Ebu Hurajra radijallahu anhu, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko namjerno povrati, taj dan nije obavezan na posti, onaj koji... Znači, ko nenamjerno povrati, taj dan nije obavezan na posti, onaj koji to namjerno izazove, neka naposti. Ovo se zavezuje za one propise, sam otprije rekao, iako je ovo daif, iako je ovo slab rivajt. Ovo je još zabilježio i Tirmizi i Ibn Mađe. Ali se po ovome radi, Allah najbolje zna, imaju neki drugi dokazi. Dalje. Iz hadisa zaključuje da onome ko nenamjerno pokvari post nije pokvaren. Znači ono nenamjerno povrati. Ukoliko se to desi, treba nastaviti. Međutim, post je pokvaren onome koji namjerno izaziva povraćaj. U tom slučaju dužan je taj dan napostiti. Stav većine islamskih učenjaka obilježe drugi isto, iako je ovaj ovdje rivajet ocjenjen kao slab. Dalje. Od Ebu Darda radijallahu anhu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je povratio i prekinuo post. Sreo sam Seubana, štićenika Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem u mesdžidu u Damasku i rekao mu, ispričao mi je Ebu Darda da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem povratio i prekinuo post. On reče, istinu je kazao, ja sam mu tada posipao vodu za abdest. Znači ne kaže se koji post, je li bio neki dobrovoljni, je li bio neki je li obavezni kao što je ramazanski i tako dalje. Ovo je ocjenjeno kao Hasan, bilježi ovo još i Tirmizi. Što se tiče, znači, nenamjernog ili onoga nagloga povraćanja što čovjeku dođe, nije isto kao ovaj, znači, namjerni i ovaj namjerni post, to jeste namjerno povraćanje kvari post. Taj dan se treba onda napostiti ko hoće, ako je obavezni. Ako je neki dobrovoljni post, ne mora da napašta. Da naposti ponovo ne mora. O postačnom poljubcu Aisha radijallahu anha je rekla, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima običaj i poljubiti i pomilovati ženu dok bi postio, ali on bolje od vas mogao sputati svoju strast. Ovo je sahih, bilježi još ima Muslim. I u brojnim drugim zbirkama se ovo nalazi, znači ovo je ispravan propis. A da čovjek proguta svoju pljuvačku, to ne kvari post, jel? Abadi smatra da ovo znači da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem namjerno izazvao povraćanje, te zbog toga prekinuo post. Tirmizi pak smatra da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije namjerno izazvao povraćanje, nego je povratio spontano, što je povraćajući oslabio, prekinuo post. Znači može čovjek i zato što oslabi, pa ne može da prekine post. Znači može. Iako je znači nenamjeran, recimo čovjek povratio, pa onda nema snage da nastavi da posti, onda ima pravo, može da prekine post, jel? I onda samo naposti, a nema grijeha, jel? Ako se radi, recimo, o obaveznom postu, kao što je ramazanski, ima i drugi vrsta obaveznog posta, jel? Neovi smatra da ove ajšine riječi treba shvatiti u smislu upozorenja. Izbjegavanje
Znači, poljubaca izbjegavajte, poljubce i milovanje dok postite jer imajte u vidu da vi niste kao, znači, Muhammed s.a.v. da se možete vi strpiti. I tako dalje. I ovo je tačno, ali ovo opet i ne kvari post. Kaže da nećete uvijek moći doljeti iskušenju. To je tačno. Ali ovo opet ne kvari, kao što sam rekao, post. Što tiče ovoga rivajta, ocjene kao sahih, bilježi ga još, rekao, i ima Muslim i Buhare, tako da dalje sljedeći isto sahih rivajt od Aisha radijallahu anha, da je Muhammed s.a.v. imao običaj poljubiti, pomilovati ženu dok bi postio, ali on bolje od vas mogao sputati svoju strast, to sam znači već spomenuo i dao komentar, zato dalje 2383 od Aisha radijallahu anha također, Allahov poslanik s.a.v. je u mjesecu posta ima običaj poljubiti svoju ženu, znači, ovo je poznato, ovo je dozvoljeno, i u usta je dozvoljeno, znači, poljubiti svoju ženu, čovjek i žena čovjeka, ali ako dođe do izmjene pljuvačke, znači, mora se ispljunuti, isto kao što se mora voda ispljunuti kad se uzima abdest dok čovjek postije. Ovo je zabilježio još ima Muslim, ovo isto sahih. Odaje se radi Allah, ona također, kaže Allah, poslanik s.a.v. ima običaj poljubiti me dok bi postio, a ja bih tada postila. Ovo ocjeno kao daif, kao slab rivajt, bilježi imam Ahmed i Nesai, ali opet po ovome se, znači svakako, može rad. Dozvoljeno je da jedno drugo ljube, pa makar oba dvoje postili. Ali treba stati, znači da ne bi došlo do spolnog odnosa. Znači ako dođe do dodirivanja spolnih organa, onda je već je prekršio i čovjek i žene, znači već su pretjerali. Dalje od Omera radijallahu anhu da je rekao jednom prilikom dok sam postio, bijah raspoložen i poljubio svoju ženu. Allahov poslanik, danas sam uradio krupnu stvar, poljubio sam svoju ženu dok sam postio. Rekao, a on kaza, šta misliš da ispereš usta dok postiš? Da li bi ti smetalo postu? Isa ibn Hamad je prednio, ne bi mi smetalo da je Omer rekao, odgovorio sam mu. Onda se složili da je rekao, onda šuti, znači onda nema veze. Onda ti to neće pokvari post, isto ko što ti voda ne pokvari post, neće ni pljuvačka od žene. I ovo je zabilježio imam Ahmed, a i Nesai također, bilježi i drugi, ovo je znači ocjeno kao sahih rivajt. Znači, pa šta onda? Ovdje su prebili, onda šuti, znači ono, femen, znači, onda šta? Nema veze, kad ti ne pokvari ni voda, ne može ti ni poljubac, ni pljuvačka pokvariti, ali ne smiješ popiti, ne smiješ progutati, to moraš ispljunuti. Kaže, to znači u komentarima, kad god postač ispiranje usta ne kvari post ukoliko vodi računa da mu kap vode ne ode niz grlo, isto tako poljubac neće pokvariti post ukoliko osoba u stanju sputati svoje strasti da ne dođe do spolnog odnosa. Ovdje sljedeći rivajt o postačevom gutanju pljuvačke. Odajša djela ona da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem običaj ljubiti i sisati jezik i dok bi postio. Kaže ovdje da ovo nije vjerodostojno, ovdje spominju da je ovo daif. I od Ebu Dauda se tako prenosi, ovaj, znači slab rivajt, ima Mahmed ga je isto zabilježio. Dalje, o zabrani milovanja supruge mladom čovjeku koji posti, a dozvola starom, zato što i stari mogu da jeli, obuzdaju svoju strast, imaju manju potrebu, obično jeli, od muškaraca, znači to ima i sa hemijom organizma, jednostavno nivo testosterona opadne i tako dalje. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu kaže, neki čovjek upita vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem u vezi postačevog milovanja žene, pa mu je dozvolio, a dođe mu drugi čovjek i upita ga o tome, on mu zabrani. Onaj ko me je dozvolio bio je starac, dok je onaj ko me je to zabranio bio mlad čovjek. Ovo je znači ocjenjeno kao hasan, znači po ovome se radi, zabilježio Bejheki, ali opet svak sebe zna. Ima stari ljudi koji su vitalni, pa isto mu je propis kao ovoga mladića. Imaju i neki mladići koji su ko starci, tako se osjećaju, tako da nema zapreke za njih, jel? Ovo nije određeno godinama od te do te godine, nego to kako se čovjek osjeća. I tako dalje. I ovo znači nije diskriminacija protiv mladih, nego da se sačuva od grijeha. Dalje.
Nema sumnje kada gutanje pljuvačke posebno tuđe kvari post. Zašto ovo posebno? Znači, svoje ne kvari post. Svoja se pljuvačka non stop guta. Htio ne htio. Ona se stalno guta. I kad spavaš, organizam je pravi, stalno ti upada organizam. Svoja pljuvačka neće ti pokvari post. Hoće ako bi pljunuo, ispljunuo u čašu ili ispljunuo vani pa onda posrko. Znači, ako bi pljuo pa onda da bi tako kao varao. Moja pljuvačka pa će ja piti da ne oženim ono. Ne može tako, jel? Ali pljuvačka se svakako prizvedi. Sad ideš i pljuješ stalno non stop, jel? Nije to tako. A posebno tuđe. Tuđe je da, ali tvoje ne. Kaže, međutim, pretpostavlja smatra bada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izbacivao pljuvačku kada bi se nagomila u njegovim ustima dok bi poljubio ušu ili ljubio ušu. To je tačno ispravno. Osim toga, ovaj hadis je slab. U njegovom sredu ima taj Muhammed ibn Dinar, Talih al-Basri, koji je prema mišljenju Jaha ibn Mene slab prenosilac. Badi smatra da riječi isisati jezik, dok je Muhammed ibn Dinar sam dodao i to da Aisha nije kazala. Znači, ovdje ima slabosti, ali objasnili smo propise. Dalje kaže, ko tokom Ramazana ostane džunub. 2388. rivajt od Aisha i Umu Seleme radijallahu anhuma kaže supruga da su Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem rekle Allahu poslani sallallahu alejhi ve sellem bi ponekad ostvarno džunub. Abdullah el-Ezre mi kaže u Ramazanu zbog polnog odnosa sa jednom ili sa nekom od supruga, a ne zbog ejakulacije u snu, potom bi postio. Znači, isti je propis, jedno i drugo. Ebu Davud kaže, malo i oni koji su ovako rekli ko osvane džunubu Ramazanova, hadis kod većine glasi vjerovjesni, sallallahu alejhi ve sellem bi osvanu džunub i postio bi taj dan. Ovo je sasvim poznato i ispravno. U ovome se radi. I ovo je ocjenjeno kao sahih. Bilježi još ovo ima muslim. I tako dalje. Isto i Malik u Mueti. 2389 rivajet od Aisha radijallahu anha prije toga da ne pomenem, znači ako čovjek počne postiti u stanju koje je, znači obično koje kvari post, ali ako počne postiti u tome stanju, nije znači problem. Ako je čovjek, znači, imao spolj odnos sa ženom, pa se onda probudi, a već je ezan nastupio ili nastupilo vrijeme sabaha, nije nikakav problem, jer nije u tome vremenu imao ni spolj odnos, niti je jeo, niti je pio, digne se, okupa se, ide u mesdžid da klanja, ako stigne, ako ne stigne, mora klanjati kući. Znači, isto tako, ako čovjek zaspe popodne, dok se posti za vrijeme posta, pa onda desi se da dođe do ejakulacije, znači onda samo probudi se, okupa se i nastavi posti, to ne kvari isto post. Jer nije on to sam izazvao sebi. Sljedeći rivajt od Aisha radijallahu anha kaže da je neki čovjek došao, znači da je, dok je stavio na vratima, rekao Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, Allahom poslaniče, ja ponekad osvanem džunub, a želim taj dan postiti. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče i ja ponekad osvanem džunub, a želim postiti, onda se okupam i postim taj dan. Čuvši to dotični čovjek reče Allahov poslaniče, ti nisi kao mi. Tebi Allah oprosti ono što si uradio od grijeha i ono što ću raditi. Znači ovaj čovjek pogrešno shvatio. Ovaj misli da su neki posebni propisi po ome pitan za Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, a nisu. Nisu, znači ovdje ima neke posebnosti, ali drugi, ali ove ovdje nisu. Kaže, to je Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem rasrdilo. Znači, to ga rasrdi, naljuti ga, pa reče, tako mi je Allah od svih vas, ja se najviše bojim Allaha i ja najbolje poznajem njegove propise. Znači, ja najbolje poznajem vjeru, ja se najviše bojim Allaha, ne bi ja radio nešto što je zabranjeno, ti hoćeš sad da se suprostaviš mome sunetu, znači ideš, pa ga je ovdje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kritikovao. I to je jasno, jer imaju posebnosti, i o tome sam govorio, držao posebna predavanja o posebnostima. A ovo nije posebnost Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo važi za sve muslimane, za sve ljude. Dalje. Stiče ovoga rivajta. On je ocjenjen kao sahih, bilježi ga još ima muslim. I ove riječi, znači, su ispravne, a isto tako spominje se ovdje, znači, u rivajetu
ovole Erđu, znači nadam se isto da sam ja bogobojazni, da se više Allah subhanahu wa ta'ala bojim. Znači ovdje riječ hašija spomenuta, a nije takva, ali od konteksta do konteksta nekad može biti kao sinonim. I učeni, znači od onoga što pratim, tako da ta nada postoji svakako bez hvale, a to je isto tačno i bez ovoga, jel? To je tačno da je Muhammed s.a.v. najbolji i najbogobojazniji čovjek i tako dalje. I ovo je, rekao sahih, bilježi Malik, bilježi ima Muslim i tako dalje. O kefaretu, otkupu za čovjeka koji uz Ramazan stupi u spolni odnos sa ženom. Rekli smo, onaj ko neće da posti Ramazan, takav je mušik kafir. Ko mora da posti, ispunjava se uvjete, neće da posti, takav je kafir. Isto tako, onaj ko ne može da posti, a neće da uradi ono što mu je zamjena za to. Znači, opravdan što se tiče posta, ali ima zamjena. Znači, šta da uradi čovjek ako ne može da posti nikako, tada, pa onda ako može nekad kasnije, kad ozdravi, tako da će napostiti. Ili neko ko je, znači, potpuno ono, bolestan, nema šanse, ne može nikako da posti, nego ima nešto drugo da uradi u zamjenu za toga. Ko on uradi tu zamjenu, znači kefaret, zato taka je kafir. Ko ne posti, znači ovo, ko nema ove stubove od islama, ove šartove, ove ruknove, znači imanske ili islamske, taka je kafir. Taka postaje otpadnik ako ikad je bio musliman. Znači, zamjena se mora završiti za ovo. Nije ovo znači ko počiniti neki grijeh ili nešto tako dalje. Ovo isto znači ko ostaje namaza, ko ne klanja kafir, ko ne davanje zekata, koga ne dava muši kafir, to znamo iz Kur'ana, i za namaz, i za zekat. Što se tiče posta, isto postoje neki rivajti, neki su od njih slabi, ali propis je potvrđen. Nema to bez temelja vjere da budeš musliman. Bez ruknova, bez šartova i tako dalje. Nema govora o tome. Prema tome, o tome se radi. Sad nije isto jednom kod bi da dava zekat, a on jednom godišnje, taka je kafir. Ona jedan ko jednom ostaje namaz, neće da klanja, taka je kafir. Što tiče posta, mora se desiti da ga prevari šejtan, da prekine, da ima seks, znači spolni odnos čovjek sa ženom, ili ovako dalje po koji dan. Ali ono nikako ne posti, ili tako dalje, takav je šejtan, kafir, to su satanisti. Ne može se biti musliman bez toga. Nema onih muslimana koji ne prakticiraju svoju vjeru. Musliman znači pokoran. Ili si pokoran Allahu, ili si pokoran šejtanu. A neki su pokorni i Allahu i šejtanu, pa su onda tako kafiri, to su obično sektaši, a neki ono malo pokorni su šejtanu, znači ono navede i šejtan na grijeh koji ne izvodi iz vjere. Pa takvi su muslimani. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je rekao, došao je neki čovjek Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao, Allahu poslaniče, upropašćen sam. A šta te tu upropastilo? Upitao ga vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem. Imao sam sa suprugom spolni odnos za vrijeme Ramazana. Reče on vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, ga upita, jesi li u stanju osloboditi roba? Znači, isto tako ako ne možeš nikako da postiš, oslobodiš roba. A ovdje pogotovo malo drugo, ovo je za kaznu ume. Možeš osloboditi roba? Ne, nisam, kao nisam u stanju, ne mogu. Kaže, možeš uzastopno postiti 2 mjeseca, upita ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ne mogu, odgovori on. Nema imetka za roba da oslobodi, ne može da posti, ne može ni Ramazan, kamo li još 2 dana. Ramazan pa još 2 dana, još 2 mjeseca radi ovoga jednoga dana. Ne mogu, odgovori on. A jesli mogući nahraniti 60 siromaha, ponovo ga upita poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nisam, odgovori čovjek. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, tada sjedi, i on je sjeo. Potom je vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem donesena velika korpa sa hurmama, pa je rekao, podijeli ovo siromasima na ime milostinje. Znači, posebno za ovoga čovjeka, pošto nemaš ništa od toga, podijeli ovo. Čovjek reče, u cijeloj Medini nema niko siromašniji od nas. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem se tada nasmijao da su mu se sjekutići ukazali, a onda je rekao, uzmi je i nahrani svoju porodicu. Musedad je na drugom mjestu kazao da su mu se očnjaci ukazali, što znači da se možda malo i više nasmijao. Vidimo, znači, da ovakve stvari, ovakve ljude, znači, lako mislene, lako umne, znači, treba prihvatiti sa smijehom, sa osmijehom. Ovaj čovjek nije munafik, pogriješio je, siromašan, bijedan, jadan, i onda to mu je bilo. Mada ima uživanje nešto što nemamo mi, nemamo neki od nas. Mi neki od nas nemamo žene, nismo nikad imali, mi nemamo luksus. Ova ima veći luksus nego mi, čovječe. Ima ženu. Mi nemamo žene, nikad nismo imali, nikad vjerovatno nećemo ni imati. Ovaj više ima no mi. Pa, tako je kako je. Ovaj rivajt ocjen kao sahih, on je poznat za bilježi ga Buharija. Prekrst i muslim prekrst, ako jedan dan ne čini čovjeka kafirom, ali čini ga velikim griješnikom. Pa, kakva je takva je situacija, Muhammed s.a.v. je našao i ovdje
Znači, razloga, a to je sunet, to je prava vjera, da se i ovdje ima čovjek pravo i treba se ovakvim situacijama isto nasmijati. A ne da sve više se namršti, znači, možeš li osloboditi roba, ne mogu da se još više namršti, pa možeš li post dva mjeseca zastavno, još se više namršti, pa možeš na naš reći, ne mogu, svaki puka ne mogu, još se više namršti, jok, nego sve što vidiš kakav je ko čovjek, sve što je slabiji čovjek, sve treba onda blaži prema njemu biti. Sve što je slabiji, što su mu slabije mogućnosti, i tako dalje. Kažu učenjaci jednoglasni u mišljenju tvrdi abadi da osoba koja uz Ramazan ili izvan njega ostane džunub, svejedno da li postala džunub zbog spolnog odnosa ili zbog ejakulacije u snu, treba se okupati i postiti taj dan. Znači, ako je jeli, ne samo izazvano. Tako isto nama trebaju neki da halale. Mi nemamo ni žene, nikad nismo nimali. Vjerovatno nikad nimati. Tako ovi neki divljaci trebaju da nama halale. Jer oni imaju žene, imaju djecu, imaju pare. Imaju milione i to. I misle sad da su oni to zarade, što su oni sposobni. A da nije to što je Allah dao, jel? Pa tako ti divljaci, ti pokvarnjaci treba da se sjete. Kako je Muhammed sa sebi oblag prema ovome čovjeku. A ja ovako nisam uradio. Ja nisam prekinuo post. A postim više od ovoga čovjeka. Mogu glavu na čepalo dati. Da var Ramazana postio sam više od ovoga što je učinio. Ovo što je učinio. A ja nisam učinio. A nemam niskim da učinim. Pa halalte vi malo nama. I ne to halalte. Koji si bolan ti da me ti ocjenjuješ? Po čemu to da me ti sudiš? Ti nisi kadija, a nisam ti počinio grijeh pa da me zoveš pred sud da me izvlačiš. U Buhari, u njegovom predanju stoji, kada dok smo jednom prilikom sjedili kod Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, dođe mu neki čovjek. Abdul Ghani u dijelu Muhemat tvrdi da je to bio Seleme ibn Sahr el-Bajadi. Nije bitno koji je god, da je bio isti propis za svakoga čovjeka i za ženu isto. Ove riječi ukazuju na to da je ovo on učinio svjesno i time pokvario post. Znači, ovo što se njega tiče, ima sad i žena udjela u tom. Spavao je sa svojom ženom i ona je prekinula post. I ona mora da radi ove neke stvari koji on. Nije žena oslobođena isto. Zuhri je dodao 2.3.9.1 rivajat. Kaže, ova olakšica je važna isključivo za njega. Kada bi neko danas učinio, morao bi izvršiti kefaret. To je normalno tačno, zato što je taj bio tu. Jer u toj situaciji, možda bi neki rekli da ovo se može koristiti inače kao fetva, kao rješenje, ako ne može neko da uradi ništa od ove tri stvari ko što je ovaj čovjek. Ali mogao bi se patiti malo da se čovjek bori da posti svaki drugi, svaki dan ovo dva mjeseca. Bori se. Pa ima ženu i sve, sad ima šta pojest popit. Sad ne možeš ništa. Kako to ne može? Ne možeš naraziti šestet siromaha. Ne možeš odmah sad, ali nahranit ćeš. Danas jednog, sutra drugog, tako. Nešto ćeš učiniti. Nešti se samo ovako dat. Propisi su ovako kao što stoji ispravni. Dobro ovo je što je rečeno ovako. Neće svak doći ovako, ma ne mogu. Ma koji si bolan ti da ne možeš? Imaš sad da postiš ili ćeš da nahraniš 60 siromaha ili ćeš da ovaj, slobodiš roba. Skupi pare pa onda kupi tamo slobod nekog muslimana što su ga kafli zarobili. Nema drugi. A ne samo ti ćeš šest sad malo sačekat. To ovo je posebnost jedna. Muhammed sa selem je poslanik milosti. I tako dalje. Ovo je bilo sahih, što se tiče ovoga dalje. Komentara ovoga Zuhrija, ovo je isto ocjeno kao sahih. Bilježi još ovo i Buharija i Muslim i tako dalje. Ima još dole dodatak, kaže, sa značajem Ibu Ibn Ujejin ovoga hadisa, kaže, je zajedno njemu dodao i zatraži oprost od Allaha. To za svaki grijeh, posle svakog grijeha treba učiniti svakako. Kaže, ovaj hadis upućuje na to da se za iskup, to jest da je kefaret za onoga ko bez opravdanog razloga namjerno prekine ramazanski post sastoji u tome da ukoliko je mogućnost slobodi roba ili robinju. Znači ovo je vađi brojeva jedan. Nije sad ono žao ti dati metka. Nekako imaš mogućnosti, daj pare vam, oslobodi musliman ili musliman. Kaže, ako nije to u mogućnosti da posti uzastopno 60 dana, a ako nije to u mogućnosti neka nahrani 60 siromaha, neki smatra da obavezan držati se ovoga redoslijeda čovjek, dok neki izmisle da je ovo troje može odrbati ono što mu je najlakše. E ne može znači što mu je najlakše njemu, nego baš onda redoslijedom. Hajde sad da su rekli, ne mora redoslijedom, ali sad što baš da idemo najlakše? Pa su tako neki učenjaci tokom godina davali neke fetve, dođu neki tako bogataši ili tamo neki jeli, vladari i počinju ovako što je, počinju šta će sad? Sad ima on hiljada robova, kaj hajde oslobodit ću robova ili napravit ću iftar za 60 ljudi, to je njemu lako. Ne, njemu treba ovo najteže da se pokaje, da bude malo bolji čovjek. Njemu treba ti ćeš postiti dva mjeseca uzastopno ili 60 dana. Najbolje je tako. Da se kontroliš ljudi, da bude bolji. Jer on može vas za tako griješiti, kršiti. Ništa je njemu nahraniti 60 ljudi ili 6 hiljada. Ili osloboditi roba ili stotinu njih.
Ne, on će ovo najteže raditi suprotno, da se odgoji, da bude bolji, baš suprotno tome. Smatram da je tako. Kaže, Hatabi smatra da su ovo Zuhrijeve riječi, da one nemaju valjanog utemeljenja. Dobro, on smatra tako, nije bitno sad. Smatra ti šta god hoćeš. Ima pravo čovjek da vjeruje šta god hoće. Ali, ako hoće da bude musliman, mora da vjeruje, kao što vjeruje musliman, znači ono iz Kur'ana i Sunneta. Mora da vjeruje po objavi ono što se zahtjeva da bi čovjek bio musliman. I to isto što tiče kafira, šta god oni misle o svojoj vjeri, onama nas to ne interesuje. Imaju svi pravo na svoje mišljenje, na svoje vjerovanje. Ali, ako hoće istinu, onda mora imati dokaz, znači, tako dalje. Nije dovoljno samo, ne prihvatava mi to, ja vjerujem. Imaš ti pravo na to. To jeste sloboda vjere, što garantovana je, znači, od naše strane njima. Nije to problem. Ali neću ja prihvatiti da je to istina bez dokaza. Možeš ti misliti, vjerovaš, šta hoćeš, ali imaš ti pravo na to. Ali nemaš pravo da mene prisiliš i da ja prihvatim to. Ja to neću prihvatiti bez dokaza. A ja dokaze ako musliman, mi svi muslimani moramo prihvatiti dokaze. Dalje. 2392 rivajt. Od Ebu Hurera. Neki čovjek je namjerno prekinuo post u Ramazanu, pa mu je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da oslobodi roba ili da posti uzastopno 60 dana ili da nahrani 60 siromaha. On je rekao, ja to ne mogu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je rekao, sjedi. Tada neko Allah poslaniku sallallahu alejhi ve sellem donese veliku korpu hurmi i on reče, uzmi ovo i podijeli kao sadaku. Čovjek reče, Allah poslanče, od mene nema niko siromašnji. Čuvši to, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmija da su mu sorsnjaci ugledali, pa mu reče, onda to ti jedi. Znači, isti komentar, vidimo da se ovo radi o istome događaju, ovo je isto kao sahih, bilježi još imam muslim, isto i ima ovo je zabilježio malikum uvati. Od Zuhrija slično malikovom tekstu da se neki čovjek omrsio uz Ramazan ili znači iftario, neki ne vole znači u riječ mrs, da se mrsi čovjek nego da iftario. Kaže on, vjerovjesni sallallahu alejhi ve sellem rekao, oslobodi roba ili posti u zastupno 2 mjeseca ili nahrani 60 siromaha. Što se tiče ovoga mrsiti ili postiti, znači pa onda ili iftariti. Isto znači kad bi neko govorio i kad je anđeo Džibril došao, znači znamo mi da je melek, to su stalno, znači u našem jeziku mi koristimo to, ne govori niko više anđel, iako kad se prevede da je to, jel? Jer ni ovaj anđel nije naša riječ, i to je strana riječ stranog porijekla, isto kao melek, i to je riječ stranog porijekla. Ali kod nas se to ustanilo, znači postoji u jeziku. Znači, ne treba se boriti, čovjek to tanko pređe preko jezika, te se riječi znaju i poznate su, ne trebaju se znači vraćati. Ne treba sad govoriti anđe ovo ono, jel? I tako dalje. Što tiče ovoga, rekoh da je sahih rivajt, gdje živiš i muslim, i malik. I ova, znači, sekvenca prva stvar, pa ako ne može druga, pa ako ne može treća, to je vrlo bitno da se radi na takav način. Nije samo preskakanje. Isto tako kad dolaze brojne stvari, vjeri. Kao abdest. Znači, mora biti redoslijed taj. Držan. Bitna je sekvenca, znači na koji način to čovjek radi i tako dalje. Šta prvo, šta drugo, šta treće i tako dalje. Sljedeći rivajt. Od Ebu Hurera da je rekao, neki čovjek je došao, vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, koji je prekinuo post u Ramazanu, da je spomenuo ovaj hadis. Kazavši vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, je donesena velika korpa sa hurmama koja je sadržavala oko 15 saova. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je na kraju rekao, jedi ti tvoja porodica na posti dan i zatraži oprost od Allaha. I onda vidimo da mu je rečeno da naposti samo onda jedan dan. I zbog toga neki davaju ovakve fetve. Kao ne treba 2 mjeseca, nego jedan dan ono. Ovdje, znači, vidimo da se radi istome događaju. Tako da ne može biti jedno i drugo nešto što je totalno opračeno drugo. A kako da bude kad je ovo daif, kad je ovo slabljivaj. To ovo još zabilježi i Dare Kutni.
Znači kao slab rivajt. Pa onda ovi komentari su, znači, no, baziruju se na ocjene ili misleći da je sve to vjerodostojno, pa onda kažu ranijim hadisima, je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio čovjeku da se namjerno, koji se, znači, namjerno mrsio ili iftario uz Ramazan, da mora izvršiti kefaret. Kažu ovom hadisu mu to ne naređuje, a isti je događaj. Znači, ono, ovo je daif, ovo je slabo, a tamo je, oni rivajt što sam malo prije spomenuo su sahih, pa onda se radi ponome. Jer jedan tisti događaj, te ne može i da je naredio, da nije naredio. Kažu ovom hadisu, mu se to ne naređuje. Pa zato je ovaj hadis između ostalog i daif. Slab, znači nije uopšte hadis. Slab rivajt. Kaže neko, nego mu kaže, kaže da napusti taj dan i od Allaha zatraži oprosti. Kaj smatra da je naredba ovome hadisu da se napusti taj dan veoma diskutabilna i sporna među učenjacima i šerijatskim pravnicima. Najvjerovatnije se u ovome hadisu radi o nenamjernom i opravdanom prekidu posta u Ramazanu. Za opravdano prekinut post slijeduje napošćavanje toga dana ne kefaret. I to će biti ispravno, jel? Kefaret slijedi samo za neopravdano prekinuti post Ramazana. I to je ispravno. A opet, rivajt je i slab. Ocjenjen kao daif, jel? Stiče ovoga, znači rivajta, tako je, znači. Nenamjerno napustiš samo taj dan. Namjerno ova vrsta kefareta ovim redoslijedom, jel? 2394 rivajta od Aisha radi Allahana da je rekla u Ramazanu neki čovjek u mesčedu priđe vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem i reče propao sam Allahov poslanče. Zbog čega, upita ga vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, on reče imao sam spol odnos sa suprugom, podijeli propisanu milostinju. Čovjek reče siromah sam i nisam u mogućnosti učiniti. Sjedi, reče vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, on sjede, dok je tako sjedio pomoli se neki čovjek koji je sa, znači, za sobom ili sa sobom vodio magarca natovarenoga hranom. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita gdje je onaj što kaže da je propao. Čovjek ustade, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče uzmi ovo i podijeli na ime milostinje. Da ovo podijelim nekome drugom, Allahov poslanik, tako mi Allaha, mi smo gladni, nemamo nigdje ništa. Onda vi to jedite, reče Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Stiče ovoga rivajta. Znači vidimo da se maltene sve radi jednom tistom događaju, Allah najbolje zna. Ovo je ocjenjeno kao sahih. Bilježi još ima muslim, znači sa svim onim detaljima. Znači ukoliko se desi da, znači i kad je sahih rivajta ima nešto se suprotstavlja, nešto drugo, znači to se odbaciva, ne može biti kontradikcije, nego je neko pobrkao. I to je poznato, znači da ima, tako da se desi situacija da jedan sahih hadis protiv drugoga, što se tiče teksta, pa normalno ne može, ako se ne može nikako klopiti, nešto je tu slabo nekak, a ima tu mahana u tekstu. Pusti sa što je lanac prenosilaca vjerodostojan. Mora i tekst da bude u redu. Jer nisu ti ljudi koji su sahih, nisu, znači ti vjerodostojni ljudi nisu bezgrešni. Da svaki od njih pamti, da svaki od njih tačno zna prenijeti svaki put kad imao 15 godina i kasnije kad ima 95. Nešto se može promijeniti, pogotovo ko nije zapisivao ili ko nije ponavljao to, stalno hifsirao i tako dalje. Stiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao sahih, rekao bilježi ga još ima muslim. Dalje. Sljedeći rivajt, komentari sam već ovdje spomenuo, što tiče da sadaku, da kaj to jeste na hrani 60 siromaha. Što mu je rečeno računim redoslijedom. Sljedeći rivajt, 2395. A od toga ću, znači, nastaviti, inša Allah, sljedeći put. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.